najveći problem Republike Srbije danas je gubitak radnih mesta i potpuni pad privredne proizvodnje. Zato je vrlo važno da se u sledećih nekoliko meseci uradi državna strategija za borbu protiv ekonomske krize, kao što je to uradila većina država u Evropi. Srbija mora da ima jednu strategiju koju treba da podrži i Skupština Republike Srbije, koja će na prvo mesto da postavi dva osnovna cilja. Jedan je zapošljavanje, a drugi je podizanje domaće privrede. Na ovaj način mi imamo mogućnost da izađemo iz krize, ali da odustanemo od potpuno pogrešne politike koja nas je vodila samo u Evropsku uniju, odnosno sa tezom da Evropa nema alternativu, a da se okrenemo svim partnerima i Evropske unije, ali i Ruskoj federaciji i drugim zemljama na Bliskom istoku, kako bismo omogućili izvoz našim preduzećima po najboljim mogućim uslovima.